Opel ostaje na stazama uspeha u Evropi. Po preliminarnim brojkama za jun, broj novih registracija automobila povećan je za više od 9800 vozila u odnosu na isti mesec prošle godine, što je porast od 9%, koji je rezultirao sa 118.600 novih registracija. Tržišni udeo u junu iznosio je 6,35%. Opelov rezultat u prvih šest meseci 2015. takođe je pozitivan, uprkos izlasku sa ruskog tržišta. Od januara do juna proizvođač iz Rieselsheima prodao je 582.300 vozila, što je porast od 3%, odnosno 18.400 jedinica više nego u istom periodu 2014. To je ekvivalentno napretku što se tržišnog udela tiče od oko 5,9%. Povećanje prodaje na više od 20 tržišta u prvih šest meseci pokazuje da se naši modeli dopadaju kupcima. Novi Opel Karl, za koji smo primili već 30.000 poručbina, naš sistem personalne konektivnosti i servisne asistencije Opel OnStar, kao i nova Astra, kreiraće dodatni podsticaj za dalje rast, rekao je Peter Christian Kispert, potpredsednik prodaje i postprodaje Opel Grupe. Moka je još jednom bila vodeća u portfoliju putničkih automobila sa povećanjem prodaje od preko 20.000 jedinica, odnosno 28%. Broj registrovanih Corsi porastao je za oko 18.000 jedinica ili 12%, da bi usledio Adam sa više od 2.500 primjeraka ili 9%.